Fakultet za sport i fizičko vaspitanje je jedna od organizacionih jedinica Univerziteta Crne Gore koja se značajno ističe kada je primijenjeni razvojni naučno-istraživački rad u pitanju. Uprava Univerziteta Crne Gore aktivno podržava sve naučno-istraživačke aktivnosti i projekte i sa posebnim zadovoljstvom ističe i današnji primjer. Projekat dijagnostifikovanja u sportu utemeljen na antropometrijskim mjerenjima vrhunskih sportista u zemlji regionu, koje je realizovao Centar za dijagnostiku u sportu Fakulteta sport i fizičko vaspitanje Univerziteta Crne Gore radi stvaranja reprezentativne baze podataka za naučno-istraživački rad i za optimalno planiranje trenažnog i pripremnog procesa za sportiste. Rezultate svoje istraživanja publikuju kako u svoja tri časopisa, tako i časopisima međunarodno priznatim koje se nalaze na SCI bazama. Naučno-istraživački rad u sportu, odnosno uspješan transfer naučnih rezultata u sportsku praksu, značajno doprinosi razvoju stručnog i ciljnog djelovanja u sportu, razvoju tehnologije, sportske pripreme, razvoju sportskih talenata itd. I uopšte omogućava podizanje kvaliteta rada u sportu i postizanje zapaženih sportskih uspjeha. Iz razloga, kao rektor Univerziteta Crne Gore, želio bih da pozdravim naše goste i dobitnike zahvalnice i zahvalim se za doprinos ovom istraživačkom projektu i uopšte razvoju Centra za dijagnostiku u sportu. Također, želim da ohrabrim i podržim sve dalje aktivnosti istog i sličnog karaktera, jer sam siguran da zajedničkim snagama, upravo na ovaj način, to jest dodatnim jačanjem veza između sportske nauke i prakse, možemo naprijediti naše sportske aktivnosti i rezultate. Pozdravljam i aktivnosti u okviru projekta koji će danas biti najavljen, a koji će sprovesti zajedničkim snagama Fakultet za sport i fizičko vaspitanje i Studentski parlament Univerziteta Crne Gore, sa ciljem dijagnostifikovanja fizičke aktivnosti studenata i njihove tjelesne kompozicije, kao značajnog faktora u prevenciji preuhranjenosti i gojaznosti kod mladih ljudi u Crnoj Gori. Hvala.